Ja sam Nikolina Franček, voditeljica Centra znanja prirodnjaštva, točnije Nika iz odreda izvođača Plavi pingvin. Znači, za poletarce u Centru znanja prirodnjaštva imamo jutarnje radionice u kojima rade hranilice za ptice pojednostavljene, skupljaju zbirke, većinom se baziramo na letove i na vještine za poletarce. Izviđači su nam u dvostrukom bloku, stari i mlađi, imaju sličan program, ali malo kao uzrasno odjeljen. Igraju igru po životinjama ovdje, uče endeme, nacionalne parkove, invazivne vrste, autohtone hrvatske vrste u njihovoj regiji na odnosu na ovu regiju. I za stare izviđače i istraživače, znači, imamo dva programa, jedan je ista ta bioraznolikost ovdje kao i za mlađe izviđače, samo malo kompleksnije, dok je za njih još i omogućeno speleološki, to jest podzemni program koji sadržava špilja, znači tu lokalnu Vraničku pećinu gdje su dvije, gdje se uče orijentirati na karti, rekogniciranje, to jest pretraživanje špilja. I drugi dio u Cerovačkim gdje imaju radionicu predavanja o osnovnoj speleološkoj opremi i pojmovima, biospeleologiju i posjet Gornjoj i Donjoj Cerovačkoj pećini.